Kakva se situacija sa gasom očekuje tokom ove grejne sezone? Da li će ga biti dovoljno? Kao što je poznato, situacija sa gasom je veoma stabilna. Nema naznaka da će biti nekih prekida u snabdevanju. Kao što ste čuli, Rusija je sa Ukrajinom dogovorila prolongiranje rokova, tako da je praktično grejna sezona do marta sledeće godine obezbedljena što se tiče tog pravca snabdevanja. I nam ostaje samo ovde da na kvalitetan način obavimo distribuciju i pružimo usluge građanima i potrošačima onako kako oni očekuju nas. Kada su cene u pitanju, to očekujemo zaista dosta smanjenu cenu za pravna lica, za industriju. Kakva je situacija kada je reč o domaćinstvu? Domaćinstvo su ove godine imala tri pojedinjenja. U tri faze to išlo, nekada manje, nekada više. Gledajući cene koje su bile na kraju grejne sezone u 2015. godini i cene koje su momentalno najavljene da će važiti od 1. oktobra, za građanstvo kumulativno to pojeftinjenje iznosi negde oko 23%. To je veoma veliko sniženje cena. Čak je sada i pitanje kako će distributeri, odnosno kako će firme poput nas reagovati u uslovima smanjenih i nabavnih i prodajnih cena, kada to praktično treba da tražimo sada u tim okolnostima novu projekciju i da smišljamo nove planove za narednu godinu, što će biti veoma teško. Iz tih razloga mi smo doveli u dilemu čak i koncept za narednu godinu besplatnog priključka. Ove godine će on još uvek važiti i moj poziv građanima je da iskoriste tu okolnost da ove godine u uslovima kada je gas nezamislivo nizak, nivo cena gasa je praktično na nivou 2012. i 2013. godine, da tu priliku iskoriste i situaciju dok traje akcija besplatnog priključka, sebi obezbede još jedno vrsto, jedan energent ili bar alternativni energent, na osnovu čega će moći da im bude, da imaju kvalitetnije grejanje, kvalitetnije energente i da mogu bezbrižno da čekaju grejnu sezonu. Sada cena grejanja zaista je, što se tiče gasa, veoma niska. Imate cene za građane ispod 40 dinara po kubnom metru bez PDV-a, što je negde prilike cena koja je važila tamo negde 2013. godine. A za pravne lice, samo da podsjetimo koliko... Za pravne lice je bilo 4 pojeftinjenja, čak se u kumulativan iznos pojeftinjenja veći nego kod građana, prilike negde 25,3% je bilo ukupno pojeftinjenje. Pravna lica to već osjećaju, dakle, firme i poslovni potrošači već imaju te cene i što je interesantno i za građane i za potrošače, to je da te sadašnje cene su praktično startne cene za sve buduće eventualne korekcije, što će reći da i eventualna poskupljenja, ako i bude u narednom periodu, se praktično računaju na postojeće zatečene cene, a to znači da bilo koliko da bude poskupljenje, teško je da će se u ovoj grejnoj sezoni, da će se cene vratiti na nivo cene iz početka ove godine.